Grejna sezona u opštini Stara Pazova danas se zvanično privodi kraju, a ukoliko prosečne dnevne temperature tri dana uzastopno budu niže od 12 stepeni, radijatori će biti topli, obaveštavaju u Staropazovačkom javno-komunalnom preduzeću Toplana. Kako kažu, do 1. maja organizovana su dežurstva. Podsjetimo, grejna sezona u ovom delu Srema počela je 15. oktobra.